Ovo je za nas veoma značajno i ja mislim sa ovim projektom mi zaokružujemo snabdjevanje električnom energijom teritoriju opštine Sokolac i nastavit ćemo dalje sa projektima. Posebno želim još jedan put da zahvalim ovom ministarstvu jer je Sokolac ušao u rješavanje i stambenog zbrinjavanja lica koja se nalaze u alternativnom smještaju 64 porodice. To je negdje oko 2 miliona i nešto konvertibilnih maraka taj projekat. Imali smo još nekoliko projekata zajednički sa Ministarstvom za ljudska prava i povratak. Još jedan put želim da im se zahvalim na svemu što su učinili, to jeste što su odobrili ove projekte opštine Sokolac.